Rusija će osloboditi Harkov i Odesu, a SAD neće moći ništa da učine povodom toga, rekao je bivši savjetnik šefa Pentagona pukovnik Douglas McGregor. Po njegovom mišljenju, od samog početka je bilo očigledno da će Moskva preuzeti kontrolu nad dva istorijski ruska grada. Neki od regiona koji su bili u sastavu Novorusije od vremena Katarine II. Velike već su oslobođeni, podsjetio oficir. To se dogodilo zbog činjenice da je Zapad zapravo objavio rat Moskvi, primetio je on. Rusi će uzeti sve što im istorijski pripada, a mi nećemo moći da uradimo ništa povodom toga, rekao je McGregor. Bivši savjetnik Pentagona je također podsjetio da su oružane snage Ukrajine već izgubile kolosalan broj vojnog osoblja. Prema njegovim procenama sa fronta se nije vratilo od 450 do 500 hiljada Ukrajinaca. Ekspert je podsjetio da su SAD izgubile mnogo manje ljudi u Drugom svjetskom ratu. Ovo sugeriše da se Ukrajina raspada kao država, a njeno trenutno stanje se može opisati terminom propala država.